se nadovezati na gospodina Šojka, bez obzira što se u nekim stvarima i ne trebamo slagati, ali činjenica da već 25 godina slušamo neke pompozne riječi, investicija, integracija, dijaspora, dođite ovdje, vratite se kući, čujte, možda ću vam iz prve ruke govoriti, ali ne bi svoj primjer ti ovdje navoditi, ali neke stvari bi ti joj reći, prema ne bi ti joj spominjati svoje ime. Prvo je osnovno, u svakom slučaju nama je itekako bitno da se dijaspora vrati ovdje, ali dame i gospodo, svoje vlastite iskustva znam, ako ste stvarno obrazovani, ako stvarno imate neke visoke kvalitete i te čitave inozemne i tako dalje, vjerujte mi, imat ćete više neugodnosti nego ako ste običan klimavac i mediokritet. Ja ne priču specifične primjere, to ne bi bilo pristojno, ali to gledam svakodnevno od 15-20 godina u Ministarstvu vanjskih poslova, da tamo ne govorim, gdje stvarno nebulozni tipovi, osuđujem se reći, sjede, doslovce koji su mene i moju familiju otjerali u dijasporu, koji su moju familiju zatvarali, koji su nam oduzimali nekretnine. I ja sada tu moram glumiti nekog velikog povratnika za koji oni toliko vape. Neću kritizirati gospođu Kolinko, ona je pametno napravila. Međutim, ja nakon 25 godina postao sam veliki skeptik glede tih silnih poziva i tih evanđelja kojima se nama šalje od Sidnija, Štutgarda, pa počnemo samo sa slovom S. Sidnij, Štutgard, San Francisco, Santiago, pa već nam 25 godina vapaj dolazi. Dođite, vratite se ovdje. Pa čekajte, gospodo, pa neću ja dolaziti tu gledat čovjeka koji me nekad zatvarao, koji mi je oduzimao nekretnine. Prvo i osnovno, dame i gospodo, opet jedan jezični detalj, bit ću kratak. Često govorimo kako je tradicionalno Hrvatska zemlja iseljenika. To nije jezična točna konstrukcija. Mi možemo kazati da su Hrvati iseljenici, nemojmo zaboraviti, Hrvatska nije postojala na zemljopisnoj karti, tako reći, do nedavno, u zadnjih 30 godina možemo reći. Pustimo sada na stranu NDH, to je jedno drugo pitanje. Međutim, Hrvati su se prvenstveno selili, bilo iz Dalmacije, bilo da je to peronospora loze vinske bila, ili u svakom slučaju su uvijek bili pod jarmom tuđih sila. Mi danas pravo možemo kazati da imamo svoju državu. Ali koja je to država? Budimo otvoreni. A to je Lakrdijeva država. To je Farsa država. To je Travestija država. Kad ja moram svaki dan gledati na televiziji ljude poslati koji su me proganjali. Svaćate. I ne samo mene, nego moju familiju i stotine drugih Hrvata. Pa nisu ljudi išli u Argentinu da budu gauči na pampi, da jašu konje. Nisu ljudi išli u Santiago, ili pardon, u Sidni da tamo love ribu. Pa išli su još zbog toga jer su ovdje bili ugnjetavani. I logično postoji razlog zašto su ti ljudi skeptični nakon svih silnih onih skandala oko glumine banke, da sad ne napravim, ima ljudi koji su kompetentni za to. Gospodin iz Krka, možda će vam još više o tome reći, ljudi su skeptični. Hrvatska ne treba, hrvatska vlada kraja sadašnja, ne treba sada govoriti o silnim investicijama, oprostite da se ne ponavljam, dođite ovdje, investirajte, stranite tvrtke i ovo ono. Mi imamo dovoljno vrlo imućnih Hrvata, stvarno vrlo imućnih Hrvata koji bi se ovdje mogli angažirati u svim poljima. Ja sam nedavno na televiziji rekao, najmanje 20% Hrvata trebalo bi raditi u državnim institucijama. Onda ne bi bilo ni jezičnih, ni morfoloških, ni sintaktičkih problema, ni metajezičnih, kako god hoćete. Mi imamo dovoljno inženjera, dovoljno jezičara, dovoljno kemičara širom svijeta. Ovo je bio kao mali uvod, vjerujem da mi je ostalo još par minuta, ne bi ostio klistirat, kako mi to kažemo u Zagrebu, pa će biti kratak. Koje su možda pozitivne strane? Gledajmo malo, znate onu staru poslovicu hrvatsku, u svakom zlu ima i dobrog. Moram to kazati, molim vas da mi to točno, da ne izvadite iz konteksta, moram nažalost kazati da u tom zlu, u JNA zlu, Miloševiću i toj silnoj agresiji, možda je to bilo jedan, kako bih rekao, jedan udarac za Hrvate koji su hibernirali, da malo budem prost, 45 godina koji su sanjali nekom bratstvom jedinstvu o kozaračkim kolama i šta ja znam, Ljubici Bijeloj, pa su onda ipak shvatili, ne samo u Vukovaru, na ostalim mjestima, Vukovar je bio jugograd, nemojte zaboraviti, gdje se puno jugovalo, i onda na jedan put su shvatili da je to jedna banditska teroristička država, koja ne poznaje samo evanđelje, nego poznaje samo kvalitetno oružje.
tu moram digresiju napraviti, užasno mi je žao. I moje kolege, već sam spomenuo jednog gospodina Glasnovića, i dragovoljci, i strani dragovoljci. A pogotovo dijaspora koja je skupila i pesose, i pfeninge, i pfeninge, i pesose, što još, i dolare, i što nije to naplatila. U Americi postoje pravilo, da mi gospodom vam kažem, sam nažalost predugo tamo živio, nema slobodan, there is no free lunch, ne možete dobiti za badava jelo, ne možete svoj doručak dobiti, morate ga platiti. Žao mi je užasno, nije kasno, to dijaspora, ponavljamo, od Latinske Amerike do Sidnja, nije znala kazati, i dan danas, gospodo predsjednici, gospođo Pantovčak, gospodine Banski dvori, molim vas, učite te i te ljude, jer ti ljudi su nama štetili. Tu smo, nažalost, jako pogrešili 1991. do 1995. godine, kad su se skupljale stvari, počeo da su to antibiotici, pa da ne kažem od onih malo kvalitetnijih stvari. Puno ljudi je završilo u zatvoru, čak u inozemstvu, puno ljudi je stradalo iz dijaspore, dragovoljaca iz Australije pogotovo, koji su se tukli. Niko za te ljude nije čuo. Mi sad ovdje tu možemo docirati, možemo govoriti, međutim moramo se uvijek sjetiti tih ljudi, pogotovo stranih dragovoljaca koji su praktički nam omogućili da ovdje budemo. I imam jedan povijesni paradoks, možda možemo reći paradoks koji ćete sreći u Šekspirovim dijelima. Da imate ljude bivši iz dijaspore, bilo iz Argentine, što su došli, koji su se tukli na terenu od Sunje do Siska, pa sve dole do Vukovara, koji su praktički indirektno išli braniti živote ljudi koji su ih nekad proganjali. Razumijete, taj jedan paradoks životni. Praktički ljudi koji su skupljali novce u cijeloj toj dijaspori, branili su živote istih ljudi od koji su ih nekad proganjali. Ne bi sada išao u neke pravne stvari, čak i tu se malo moram ipak to kazati, krivo mi je što u Hrvatskom ustavu ne stoji jedna vrlo važna klauzula, da to nije bio samo obrambeni rat, to je bio oslobodilački rat. Kada bi mi stavili klauzulu u oslobodilački rat, to ljudi bi diskretno odišli iz svih tih silnih ministarstva i tako dalje, jer znaju da im tamo mjesto nije. S time ću završiti još jedno samo dvije minute, dame i gospode, dragi kolege, i dragi suputnici, ne samo suputnici. Ima uvijek, što sam rekao, u svakom zlu ima i dobrog. Englezi imaju i Amerikanci jedan sličan izraz, kažem, svaki oblak ima svoj srebrne okvire. Each cloud has a silver lining, tu bi se na hrvatskom mogla reći. To je vrlo jedan lijep i ovako slikoviti izraz. I kao što nam je možda indirektno i te četnikovanje i to udbovanje i 1991. to pomoglo je da ipak se ljudi Hrvati osvijeste, to ipak smo mi u većini. Tako sutra paradoksalno može nam se desiti jedna vrlo zanimljiva stvar gledajući sa europske i sa zapadnjačke perspektive, dozvolite mi, to je jedna malo osjetljiva tema, ali puno se o tome ne govori. Vrlo kratko moram reći, nemojte vjerovati u sve te bajke, legende, sage, što čujete u Večernjaku, Jutarnji list i tako dalje, kako mladi ljudi odlazu. Ja činjenica odlazu u Estoniji, Poljska je milijun ljudi mladih izgubila u zadnjih 20 godina. To je slobodno tržište, to je tako, to su pravile igre. Estonija isto, 200-300 tisuća ljudi, to je mala sićešna zemlja, manja od Slovenije praktički, razumijete. Tako da to se mora uzeti u obzir. Međutim, imate jednu interesantnu stvar. Ja vjerujem, ima tu ljudi koji žive u Austriji, Njemačkoj, Francuskoj, ne znaju možda na što se referiram. Nije više Austrija, nije više Kanada, nije više Njemačka, nije više Australija ono što je bila prije 30-40 godina. Ne samo u smislu primanja i mjesečnih primanja, nego također u kvaliteti života. Mislim da moramo raditi ovdje veliku, veliku razliku između kvaliteta života i primat. Ja mogu reći, živio sam u Los Angelesu, neću ulagati, sa ženom, djecom i tako dalje, mali su bili, tu ne pretjerujem, ja sam morao doma imati jedan puško mitraljez i bravo ovako veliko, svađate. Ja mislim da to vam je to dovoljno sad kazati. To je nekad bilo u Los Angelesu, koji sad ima 80% ne-europskog stanovništva. Pustimo sada Višnjića i Šerbeće koji žive u drugim dijelovima grada. Otiđite danas do Graca, otičite do Marseja, Marseja ima pola ne-europskog stanovništva, dvomilijunski grad, Detroit se potpuno isprazni od europskog stanovništva, znate na što mislim, to je neugodna, nepolitički korektna, odnosno politički nekorektna tema. Zašto vam to kažem? Pitaju me stranci kolege vaš, Tomo, kako god hoćete,
kako da dobim putovnicu i da se preselim u Hrvatsku. I evo kakva god je ova zemlja, post-udbaška, post-poljska, post-titoistička, ali pazite, ona meni ipak jedno pruža jednu izvjesnu sigurnost koju ja danas ne mogu to u Berlinu imati. Berlin, govorimo o Istanbulskoj konferenciji, Kreuzberg, pa to mi je mali Istanbul. Otiđite u bilo koji veći grad u Europi, da ne kažem u Americi, na večer kasno, i ako ste, pogotovo ako ste žena, pazite, morate biti jako oprezni. Neću ići u detalje, ali mogu vam za statistiku dati, ako želite, izvolite pogledati samo statistike njihovih unutarnjih policijskih organa, pa ćete vidjeti da više od 50% zatvorenika u austrijskim i njemačkim zatvorima su neeuropskog podrijetla. Što ujedno s njim ću završiti, to može sutra biti motiv za sve te naše silne ljudi, o kojima oni sad ne vole govoriti, a žive isto u nekim potlušicama i dijele tamo stan. Plaća se do duše više, ali kakav je životni stil, bolje da ne govorim. To ne govorim na pamet. I to će biti povod da se sutra vrate ponovno u Hrvatsku. Hvala lijepa, dame na pozornosti.